Još osmoro mladih dobilo je šansu da kroz program stručne prakse stekne prva radna iskustva na poslovima iz oblasti za koje su se školovali. Među njima je i Sidora, koja će praksu obavljati u Višem sudu, kao i Sandra, koja će prva radna iskustva steći u javnom preduzeću Regionalna deponija Pirot. Kažu da im ova prilika mnogo znači. Da mogu sve što sam na fakultetu teorijski učila, primenim u praksi i smatram da je Viši sud mesto gde zaista mogu mnogo toga da naučim i nešto što će da mi dalje mnogo koristiti u daljem radu. Praksa za mene znači prvo jedno iskustvo radno i nadam se da nakon ove prakse se stvore neki bolji uslovi za zapošljenje. Pre danas dodeljenih ugovora ranije tokom godine je kroz ovaj program angažovana još 21 mlada osoba iz Pirota. Ove godine angažovano je i 45 osoba kroz program javnih radova, 32 su dobile subvencije za samozapošljavanje, 15 je dobilo podršku kroz obuke na radnom mestu. Grad je za sve ove mere zajedno sa nacionalnom službom izdvojio ukupno blizu 25 miliona dinara i u ovoj godini kada govorimo već o brojkama, da kažem i tu brojku, da je ukupno angažovano 121 lice. Zanimljiv je podatak da od 2015. godine, kada smo krenuli sa ovim merama, da smo iz gradskog budžeta za ovaj period izdvojili 160 miliona dinara i ukupno angažovali 1031 lice. Ovakvi programi su primjeri zajedničkog delovanja lokalne samouprave i nacionalne službe za zapošljavanje u ovoj oblasti i samo jedna od mera koje su realizovane i tokom ove godine. Ove godine nacionalna služba filijala Pirot realizovala veliki broj javnih poziva i mera aktivne politike zapošljavanja, tako da je od početka godine do danas u mere kroz javne pozive uključeno 450 nezaposlenih lica. Ako tome dodamo javne pozive koje su objavile lokalne samouprave na području Pirotskog upravnog okruga, gde je uključeno još 170 lica, znači mi imamo neku cifru od 620 nezaposlenih lica koji su finansijski podržani. Iz Lokalnog saveta za zapošljavanje u Pirotu navode uspešnost realizacije trogodišnjeg lokalnog akcionog plana. Ovakva uspešna realizacija akcionog plana predstavlja značajnu osnovu za izradu budućeg strateškog dokumenta za naredne 3 godine i ja se nadam da će bar na približno istom nivou biti njegova realizacija. Realizacija plana u minule 3 godine ogleda se u angažovanju ukupno 364 osobe, za šta je iz grada izdvojeno 58 miliona dinara, a iz Nacionalne službe za zapošljavanje 14,5 miliona dinara.